Defileo mažoretki i gradske muzike manifestacija Baošićko ljeto obilježila je početak turističke sezone u Baošićima. Ove večeri igrale su se igre iz Posavine, Boka, splet igara iz Šumadije i druge. Oni koji vole probali su vino i ribu. Dopada mi se, među prvima su, Baošići su među prvim oko pionirima, otvaraju ljeto, tako da lijepo je i kulturno i u svakom pogledu. Super, ja ovdje dolazim sad. Jedno vrijeme išla sam u Igalo, išla sam tamo Herceg Novi, ali ovdje mi se najbolje sviđa. Zašto? Ne znam, čista voda, nije puno bučno, nije ono, tako mi se sviđa, tako mi je lijepo. Dobro. Super. Lijepo grad. Ribe je bilo za sve, kažu domaćice. Koliko ribe ima? Dosta. Dosta. Dovoljno da svi gostimo. Dosta ima svega, ima vina, ima ribe. Ovom prilikom mjesna zajednica je nagradila uspješne sportiste dodijelivši im zahvalnice i novčane vaučere, jer su se istakli na domaćim i međunarodnim takmičenjima. Ovu manifestaciju mjesna zajednica Baošići organizuje uz podršku turističke organizacije Herceg Novi i nevladine organizacije Fešta. Pripremili 100 kila ribe koje naše vrijedne domaćice iz Baošića prže, 100 litara vina, 20 litara lozove rakije, tako da smo se, da kažem, na maksimalni način potrudili da našim gostima priredimo kulturni, zabavni i muzički program. Svemu tome će da doprinesu i svaki moment treba da prođu duž cijelog šetališta mažuretke i gradska muzika. Također će u programu potpuni kulturno umjetničko društvo Sloga i Ženovića. I mislim da će to da bude na jednom zavidnom nivou, kao što vi znate već godinama kako to bude u Baošići. Iako je riječ o malom ribarskom mjestu od 1300 stanovnika, tokom sezone Baošić će posjeti 15.000 turista, domaćih iz regiona, ali i Rusije kao i Poljske. Uzimajući u obzir da su prošle godine riješeni infrastrukturni problemi, te da je u najavi izgradnja luksuznog hotela, Cvjetković očekuje da će ova sezona biti još bolja. Baošići su, da kažem, što se tiče infrastrukturnih radova prošle godine prvi uredili i parapete i rasvjetu i dobili smo u isto vrijeme kad i svi drugi asfalt. Također i sada upravo vi znate da je problem sa tom rasvjetom koju smo mi 95% riješili u saradnji sa stambeno-komunalnim preduzećem. Čistoća je na zavidnom nivou, kao što vidite, evo, prošli ste šetalištem. Baošićko ljeto prvi je od 4 planirana programa tokom ljeta. U srijedu 3. jula u Muzeju starog kapetana, povodom obilježavanja rođendana kapetana Miroslava Štumbergera, u 20 časova nastupit će Kult Sloga i Stari kapetan.